Bacanje otpada u reke, pravljanje mini deponije u niškim selima trebalo bi da postane prošlost. Berčinac, Miljkovac, Rujnik samo su neka sela sa teritorije gradske opštine Crveni krst u kojima je javno komunalno preduzeće Medijana postavilo kontejnere. Šta ovim činimo? Činimo to da ćemo imati manje divljih deponija, da ćemo imati čistiju životnu sredinu, da će građani na jedan civilizovan način moći da odlože svoj otpad i polako da se trudimo da uvodimo sve civilizacijske vrednosti koje postoje i u naselja koje u ovom trenutku nemaju uređene ovakve sisteme. U gradu se sistem obračunavanja naplate odvoza smeća određuje po veličini stana ili kuće. U selu će biti malo drugačije kako zbog velike kvadrature domaćinstva ljudi ne bi bili oštećeni. Prilagođavamo se na neki način, uvodimo alternativu u smislu da se ipak zavisnost cene od naravno načina odnosa otpada da zavisi i od broja meštana koji žive u tom domaćinstvu, a ne samo od kvadrature koja postoji u tom domaćinstvu. Od ponedeljka kreće i uklanjanje divljih deponija sa teritorije ove opštine u saradnji sa Medijanom, najavljuje predsednik Miroslav Milutinović. 26 divljih deponija koje su na teritoriji gradske opštine Crveni krst u dogovoru sa javnim preduzećem Medijana bit će uklonjene, tako da gledamo što se tiče rukovodstva gradske opštine Crveni krst da ovaj životnu sredinu uredimo, da uredimo komunalnu infrastrukturu na teritoriji naše gradske opštine Crveni krst i mogu da kažem da imamo odličnu saradnju, komunikaciju sa komunalnim preduzećem Medijana. Kako se ne bi pravile divlje deponije, Medijana svakog proleća sprovodi akciju organizovanog odvoza kabastog otpada u svih 5 gradskih opština.